أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će nastaviti da govori o životu Hazreti Ebu Bekra. U vezi Hadžatul Veda, na zadnji hadž, se spominje na sljedeći način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo u četvrtak u 10. hidžretskoj, a prema drugom hadisu se prenosi da je krenuo u subotu. U svakom slučaju Hazreti Esma bint Ebu Bekr kaže kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da krene na Hadžatul Veda, Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao poslaniku da on ima kamilu na koju oni mogu da natovari njihove stvari i hranu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se složio sa ovim i tako da su oni natovarili stvari od oba dvojice na tu kamilu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dao tu kamilu svom slugi da se brine o njoj. Hazreti Esma bint Ebu Bekr kaže krenuli smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na hadž i kad se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaustavio da odmori i oni su također. Hazreti Ajša je sjedila pored mog oca. Stvari i hrana Ebu Bekra i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bili na toj istoj kamili, kao što sam ranije spomenuo. I Ebu Bekrov radijallahu anhu sluga se brinuo. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu pitao svog slugu gdje je kamila, on je rekao da ju je izgubio noć prije. Hazreti Ebu Bekr je rekao imao si samo jednu kamilu da se brineš o njoj i nju si izgubio. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao i kao htio je da ga udari. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se smijao i rekao šta radiš? Kao pogledaj ovog mahrima, osoba koja je spremna za hadž, kao šta radiš? Ibn Abi Rizma prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao pogledaj ovog mahrima, kao šta ti planiraš da uradiš? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se počeo smijati. U svakom slučaju kad su ashabi saznali da je hrana od časnog poslanika bila izgubljena, oni su donijeli hisa, neko jelo koje se pravi od brašna, hurmi i butera i ovo je dato časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tad obratio Ebu Bekru koji je i dalje ružio svog slugu. Rekao mu je: o Ebu Bekre, ne budi strog, ovo nije u našoj moći da se promijeni, niti u njegovoj. Dalje je rekao, ovaj sluga je sigurno pokušao da ne izgubi kamilu, ali se izgubila. Onda je rekao, vidi hranu koju nam je uzvišeni Allah podario. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr su jeli tu hranu i svi oni koji su bili uz njih ili pod njihovom brigom porodica su jeli. Onda je Hazreti Safran bin Mutel stigao i njegov posao je bio da nadgleda ide iza karavana ako bi nešto ispalo ili ne, zaboravili nešto. I ovo je već spomenuto. Kad je stigao, on je doveo poslanikovu kamilu i Ebu Bekrovu kamilu. Poslanik je upitao Ebu Bekra da provjeri da li su im sve stvari tu.
Ebu Bekr je rekao samo posuda za vodu nedostaje i onda je taj sluga rekao da je ta posuda s njim. U vezi ovog posljednjeg hadža Hazreti Ebu Bekr prenosi da je krenuo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Esma binti Umejs, njegova supruga, je išla s njima. Hazreti Esma je rodila Hazreti Abdullah bin Ebu Bekra na tom putovanju. Zul Hulejfa se nalazi 7 milja od Medine. Hazreti Ebu Bekr je otišao kod časnog poslanika i informisao ga o rođenju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: reci Esmi da se okupa, obuče u ihram za hadž i da obavi sve obrede osim tevafa. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored doline Usvan, pitao je Ebu Bekra: o Ebu Bekre, koja je ovo dolina? Ebu Bekr radijallahu anhu je odgovorio: Usvan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Hazreti Hud, Salih su prošli ovuda kad su dolazili na hadž. Putovali su na crvenim kamilama i također je opisao u kakvoj su nošnji oni bili i da su učili telbiju, dovu koja se uči kad se putuje na hadž. Hazreti Ebu Bekr kaže da u toku hadža je vidio Suhejl bin Amr da on kolje kurbane i da je također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaklao svoj. Onda je poslanik pozvao neku osobu da mu obrije glavu. On dalje govori: vidio sam Suhejla kako kosu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem stavlja kao na svoje oči. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu dalje govori da je ovo bio isti Suhejl koji je zabranjivao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da napiše Bismillahirrahmanirrahim na ugovoru Hudejbija. I kaže Ebu Bekr da je zahvalio se Allahu dželešanuhu koji je uputio Suhejla u islam i koji mu je podario da bude toliko sad predan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i iskren. U toku bolesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je Ebu Bekr radijallahu anhu predvodio namaz, Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi, kaže: u toku bolesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: reci da Ebu Bekr predvodi namaz. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže: Hazreti Ebu Bekr neće biti u stanju da govori ljudima zato što će on da plače mnogo. I kao trebao si Omeru radijallahu anhu da daš da predvodi namaz. I ona kaže: rekla sam Hazreti Hafsi da kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da kada Ebu Bekr stane ispred ljudi da predvodi namaz, on će toliko plakati da ga neće niko čuti, i kao da ona predloži da Hazreti Omer radijallahu anhu predvodi namaz. I to je Hazreti Hafsa također uradila. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio kao nezadovoljan, pokazao je nezadovoljstvo i rekao joj je da ne govori više i rekao je: ti se ponašaš kao žene od Jusufa i reci Ebu Bekru da je on taj koji će da predvodi namaz. Prije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad Ebu Bekr nije bio prisutan, Hazreti Bilal je rekao Omeru radijallahu anhu da predvodi namaz. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo Omerov glas radijallahu anhu, pitao je: gdje je Ebu Bekr? Jer Allah ni muslimani nisu zadovoljni da bilo ko drugi predvodi namaz osim Ebu Bekra radijallahu anhu. I pozvali su Hazreti Ebu Bekra, tad je Omer radijallahu anhu već bio završio namaz. I od tad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu prevodio namaz dok je poslanik bio bolestan i sve do smrti poslanikove. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio taj koji je naredio Ebu Bekru da predvodi namaz i zato je on i predvodio namaz dok je poslanik bio bolestan. Urva prenosi da kad je poslaniku bilo lakše jedan dan, došao je u džamiju da klanja. Ebu Bekr radijallahu anhu je već predvodio namaz. Kad je Ebu Bekr primijetio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, odmah je korak nazad učinio tako da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može da stane za imama namaza, ali poslanik mu je pokazao da on nastavi i sjeo je pored njega i tako su ljudi završili namaz
i poslanik sallallahu alejhi ve sellem uz Abu Bekra. I ovo je hadis koji prenosi Buhari. Ima također sličnih hadisa. Hazreti Anas prenosi da je Hazreti Abu Bekr predvodio namaz dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bolestan. Bio je ponedjeljak i ljudi su već počeli da klanjaju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u džamiju i gledao je nas je sa osmijehom na svom licu i kao svi su bili zadovoljni i spremni da prođu kroz bilo kakvu poteškoću. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pomakao se da se uključi u prvi saf, ali zato što je smatrao da je poslanik došao da predvodi namaz. Kako god poslanik nam je pokazao da trebamo da završimo svoj namaz. Ispustio je svoju zavjesu kroz koju je ulazio u džamiju. I taj dan je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. A Muslim Maud u vezi ovog prvog navedenog hadisa kaže da Hazreti Ajša radijallahu anha je prenijela da kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bolestan, da je on postavio Abu Bekra radijallahu anhu za imama namaza i da je kad je jedan dan Abu Bekr vidio da je poslanik kao došao, on se odmah pomakao da napravi mjesto, ali poslanik je svojim kao gestulacijom pokazao da on predvodi namaz. Zreti Ajša također dalje kaže da kad je poslaniku bilo malo bolje, zvao je dvojicu ljudi da mu pomognu da ode da se pridruži namazu. I ona kaže da je i dalje bio u tolikim bolovima da su mu se kao noge vukle po podu. I ona dalje govori, tad poslanik, kad je Ebu Bekr vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, htio je da se pomakne, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je pokazao da nastavi namaz. I tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavljen pored Ebu Bekra radijallahu anhu i kao počeo je da klanja. Ebu Bekr radijallahu anhu je njega pratio, a drugi su pratili Ebu Bekra. Urva bin Zubeir prenosi od Hazreti Ajše radijallahu anhu u vezi smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je rekla da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo kad je Ebu Bekr bio u Suna mjestu. To je jedno selo blizu Medine. I onda navodi da kada su vijesti o poslanikovoj smrti stigle, Hazreti Omer radijallahu anhu je ustao i rekao tako mi Boga, ili kunem se Bogom, on nije umro. I također Hazreti Ajša prenosi da je posle Omer radijallahu anhu rekao tako mi Boga, ja sam mislio da će Allah kao da probudi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Abu Bekr stigao radijallahu anhu, otkrio je lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poljubio je čelo i rekao, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, ti si čist i častan u vrijeme tvoje smrti, isto kao što si bio čist i častan u svom životu. Kunem se onim koji posjeduje moj život, Allah nikada neće dozvoliti da ti budeš da umriješ dvije smrti. I kad je ovo rekao, izašao je napolje i rekao, o ti koji se zaklinješ, zaustavi to što radiš. Drugim riječima rekao je Omer radijallahu anhu da prestane. I kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu počeo da govori, Hazreti Omer je sjeo. Onda je veličao Allaha dželešanhu. I onda prijevod je rekao, kogod obožava Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda neka ima do znanja da je on zaista preminuo. A kogod obožava Allaha, onda neka zna da je on vječno živ i kao nikad ne umire. Onda je Hazreti Abu Bekr proučio ajet, prijevod, zaista ćeš umrijeti i oni će također da umru. Onda je proučio ajet sljedeći, prijevod glasi, a Muhammed je samo Allahu poslanik, zaista svi poslanici prije njega su preminuli. I ako on umre ili bude ubijen,
Da li ćete se vi kao okrenuti nazad na svojim petama? A onaj ko se okrene nazad na svojim petama, neće zaista nanijeti štetu Allahu. A Allah će zaista da nagradi oni koji su zahvalni i zadovoljni. A prenosioc kaže da kada su ljudi čuli ovo, počeli su da plaču mnogo. Hazreti Ibn Abbas kaže, kunem se Allahom, izgledalo je kao da do tog trenutka kad je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao ove ajete, kao da ljudi nisu bili ni svjesni da je Allah objavio ovaj ajet. Isto kao da su ljudi prvi put čuli ovaj ajet od njega. Said bin Musaid mi je rekao, prenosioc govori, da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, kunem se Allahom, čim sam čuo Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu da uči ovaj ajet, izgubio sam svu snagu da sam pao na zemlju, moje noge me nisu mogle nositi. I kad je Ebu Bekr radijallahu anhu proučio ovaj ajet, ta sam shvatio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista preminuo. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu prošao pored Omera radijallahu anhu koji je govorio tad u tom trenutku da poslanik nije umro i kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće preminuti dok svaki kao licemjer ne bude istrebljen. Hazreti Abdullah bin Omer kaže dalje, kao ja i drugi ashabi su digli naše glave i bili smo sretni ovim njegovim statementom. Dok je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu tad rekao, nek svi znaju da je zaista poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. Kao obraćao se Omeru radijallahu anhu i rekao da je zaista poslanik preminuo. I kao rekao mu je, zar ti nisi čuo da je Allah rekao, zaista ti ćeš da umreš i ostali će da umre. I da je Allah dželešanu također rekao da niko neće imati vječni kao život. I onda posle ovoga je Hazreti Ebu Bekr otišao na minber i obratio se ljudima. Ebu Abdullah Kurtubi prenosi, on komentira ovaj hadis, da ovo pokazuje koliko je Ebu Bekr radijallahu anhu bio hrabra osoba i u takvom teškom kao vremenima kako je zadržao tu svoju hrabrost. I znači za muslimane ništa gore se nije moglo desiti u tom trenutku osim smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u tom trenutku možemo da vidimo koliko znanje je Hazreti Ebu Bekr imao i hrabrost. I ta hrabrost se u tim takvim teškim trenucima kako je hrabrost stao i nosio se s tim što se je desilo, a znanje na koji način je im objasnio ove ajete iz časnog Kur'ana. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori, kaže da u hadisima i historiji se zabilježilo da smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem je ostavila toliki utisak na ashabe poslanikove da neki jednostavno nisu mogli da razmišljaju kako treba, neki nisu mogli da se pomaknu s mjesta. Neki su bili toliko znači pod tim utiskom i uticajem da nekoliko dana poslije oni su također preminuli. Hazreti Omer radijallahu anhu navodi njegovu reakciju da jednostavno nije želio da prihvati tu vijest da je poslanik umro. I stajao je s mačem i govorio kogod kaže da je poslanik preminuo da će ga on ubiti. I da je on samo kao bio pozvan kao Hazreti Musa 40 dana i kao on će se vratiti nakon 40 dana njima. I on je rekao kogod bude kao nešto rekao protiv poslanika da će on ih ubiti. A na način na koji je on ovo izrekao ove riječi Hazreti Omer radijallahu anhu, nijedan ashab se nije protivriječio njemu. I neki su kao na koji je način on to govorio sa ubjeđenjem da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preminuo i oni su kao počeli da vjeruju i jednostavno na njihovim licima se pojavio taj kao nada da je to istina. A neki stariji ashabi kad su vidjeli šta se dešava, odmah su poslali nekoga po Ebu Bekra radijallahu anhu. On je bio tad otputovao neko selo blizu Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naravno dao dozvolu da ide tu. Taj ashab je samo što je krenuo po Ebu Bekra, sreo ga je, Ebu Bekr se već vraćao nazad.
I kad ga je vidio, ovaj ashab se je rasplakao, nije mogao da se zaustavi taj svoj plač. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je shvatio šta je to i pitao je da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. Ovaj ashab je rekao da Omer radijallahu anhu ne dozvoljava niko da kaže da je poslanik preminuo i prijeti da će kogod to kaže da kao odrubi njihovu glavu. I onda dalje Muslim navodi kako je Ebu Bekr otišao u kuću, otkrio lice poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem. Kad je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tuga ga je obasula, počeo je i onda plače, poljubio je čelo poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem i rekao: tako mi Boga, Allah dželešanu neće dozvoliti da ti 2 puta umreš. Svijet je u toliko teškom stanju zbog tvoje smrti i ovako kao ta osjećaj se ni za jednog poslanika nije desio. I kao rekao je, njegova posebnost i čast je takva da kao ništa neće ublažiti njihovu bol i tugu za njim. I da smo mi posjedovali takvu moć da možemo kao da produžimo tvoj život, mi bi i svoje živote dali za tebe. Kad je ovo rekao, pokrio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda je otišao na mjesto gdje je Hazreti Omer radijallahu anhu boravio i čuo je kako govori Omera radijallahu anhu da govori da je poslanik i dalje živ. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu mu je rekao da prestane da govori. Kako god on nije slušao ga i nastavio je da govori. Onda se Hazreti Abu Bekr pomjerio na drugu stranu i informisao ljude da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista preminuo. Onda su se ashabi odvojili od Omera radijallahu anhu, prišli su na stranu gdje je Abu Bekr stajao i slušali su ga. I onda Omer radijallahu anhu nije imao drugu šansu osim da sluša šta ima Abu Bekr radijallahu anhu da kaže. I kao što je spomenuto ranije da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo poslanik i da su svi prije njega preminuli. I kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu naveo oba dvije ova ajeta koje smo već spomenuli ranije, ljudi su shvatili to i svi su počeli da plaču. I Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi se da je rekao kad je Hazreti Ebu Bekr naveo ova 2 ajeta, osjetio sam kao da su taj dan bili kao tek objavljeni i da su njegove noge izdale i da je jednostavno pao na zemlju. Hazreti Muslim dalje govori da svi poslanici prije poslanika sallallahu alejhi ve sellem su preminuli, uključujući Isa alejhi salama. I kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, muslimani su bili u toliko stanju poteškoćama, u tolikoj tugi da nisu mogli da se nose s njom. I znači ista ta tuga koja je podstakla Omera radijallahu anhu da kaže, kogod kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mrtav, kao on će odrubiti im glavu. I kao naveo je to da on nije mrtav, da je otišao kao Musa alejhi selam i da će se on vratiti. I kao dok svi licemjeri ne budu istrijebljeni, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće umrijeti, neće da umre. I zato što je znao da postoje licemjeri među njima, on je tako na taj način razmišljao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije umro. Halifatul Mesih i dalje navodi i u ovom dijelu koji on citira od Muslima radijallahu anhu, da je Muslima radijallahu anhu naveo kako je Hazreti Ebu Bekr se vratio iz tog sela, otišao, vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poljubio njegovo čelo i rekao da Allah neće dozvoliti da poslanik sallallahu alejhi ve sellem umre 2 puta. I također navodi kako je Hazreti Omer radijallahu anhu stajao na polju kad je Ebu Bekr izašao i dalje je držao mač u ruci i govorio kogod kaže da je poslanik umro, da će ga on ubiti. I također navodi kako je Ebu Bekr radijallahu anhu naveo da kogod obožava Muhameda, neka zna da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preminuo, a kogod obožava Allaha, nek se raduje da Allah je uvijek tu i vječni. I onda kao što sam spomenuo ranije, Zur kaže, naveo je ajet
a Muhammed je samo poslanik i svi poslanici prije njega su preminuli i kako da on ne premine i kao ako on premine ili bude ubijen, da li ćete se vi okrenuti nazad i kao ostaviti islam. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže kad je ovaj ajet Ebu Bekr radijallahu anhu proučio, osjetio sam kao da je tek ovaj ajet objavljen i ta istina se jednostavno i shvatio je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista preminuo kao u tom trenutku. I opet ponavlja da je pao na zemlju jer noge su mu izdale. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da ovo je jedino znači mišljenje ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u tom vremenu svi ti ashabi su bili prisutni. I prije ovoga nikad se nisu na ovaj način svi sakupili, ni poslije toga nikad se nisu zajedno sakupili kod na dan kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. I onda možemo da vidimo da iz ovoga da je Ebu Bekr radijallahu anhu da ubijedi ove ashabe proučio ovaj ajet da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem samo poslanik i da su svi poslanici prije njega preminuli. I znači da oni se ne mogu protiviti tome da ako on umri sad da se ponašaju na bilo koji drugi način. I svi ovi ashabi koji su bili prisutni, oni su se složili s ovim. Dok je objašnjavao u vezi ovoga, obećani Mesija alejhi selam je rekao, Hazreti Ebu Bekr Sidik radijallahu anhu je postavio toliko kao blagoslov na ovaj umet, da jednostavno muslimani mu se ne mogu odužiti, da on nije sakupio sve te ashabe u Mešđid Nabi i u poslanikovu džamiju i proučio ovaj ajet. Da su svi navodeći da su svi poslanici preminuli. Da to se nije desilo, ovaj umet bi bio uništen. Jer zlonamjerni ovi kao ti neki učenjaci bi onda imali šansu da govore da Isa alejhi selam je i dalje živ. Kako god, Ebu Bekr navodeći, radijallahu anhu navodeći ovaj ajet, i svi ashabi koji su tu bili slažući se s njim su potvrdili da svi prijašnji poslanici su preminuli. I također mnogi stihovi su napisani u vezi ovog dana, da Allah dželešanuhu podari mnoge bezbrojne blagoslove na Ebu Bekra radijallahu anhu. Jer je sačuvao mnoge duše ovim svojim primjerom. I znači svi ashabi su tu bili prisutni i ovo je prvi put kad svi zajedno su se složili za nešto. Znači niko se nije protivio ovome. A sličnost Ebu Bekra radijallahu anhu i obećanog Mesija alejhi selama jeste u tome kada vjera bude u teškom stanju, Allah dželešanu kroz njih dvojicu će da ojačaje. I to je zaista što se desilo preko njih dvojice. Također znamo kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo da su mnogi Arapi znači opet se odvojili od vjere i samo u 2 džamije se tad namaz vodio, a također sličnost u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama mnogi ljudi su ostavili islam i prešli su na kršćanstvo i oba dva ova vremenska perioda se spominju u časnom Kur'anu. I u vezi hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu kada su časni ashabi saznali o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni su se sakupili u Sakifa i tu su razgovarali o hilafetu. Ensarije su predložili Sada bin Ubadu
On je bio vođa Hazrić plemena. Tad je Sad bin Ubada bio bolestan i kada su naveli sve karakteristike njegove i koliko se on žrtvovao za islam, kao oni su smatrali, Ensari su smatrali da je on dobar prijedlog za hilafet i oni nisu još glasali. Jedan od Ensarija je rekao kao šta će se desiti ako muhadžiri ne prihvate naš prijedlog. Onda je neko predložio da imaju jednog halifu sa strane Ensarija, jednog sa muhadžira. Hazreti Sad bin Ubada je rekao da je ovo kao nedostatak, kao splemena i nije htio da prihvati ovaj prijedlog. Tad se pomolio Omer radijallahu anhu, Ubejda radijallahu anhu i još neki ashabi. Oni su došli tu i otišli su u poslanikovu džamiju. Hazreti Ebu Bekr, Ali radijallahu anhu i drugi članovi poslanikove porodice su bili zauzeti da jednostavno pripremi ukop poslanikov i niko nije razmišljao u vezi hilafeta i nisu znali da su se Ensarije sastali da izaberu halifu. U Tabkatul Kubra zapisano da je Hazreti Omer radijallahu anhu došao u Ubejdi al-Đerah i rekao kao pruži svoju ruku tako da ja mogu ti dati zakletvu jer ti si bio nazvan kao čuvar vjere, kao poslanik te je nazvao tako sallallahu alejhi ve sellem. Abu Ubejda je rekao Omeru radijallahu anhu, otkako si primio islam nisam nikad vidio propust kao što je ovaj. Ti meni daješ zakletvu, a mi imamo sidika među nama, to je Ebu Bekra radijallahu anhu. I dok su razgovarali, onda su saznali također da su se Ensarije već bili sakupili i onda je Omer radijallahu anhu poslao poruku Ebu Bekru radijallahu anhu i informisao ga je da ima poseban neki problem da se riješi. Ebu Bekr radijallahu anhu nije izašao napolje zato što je on i dalje bio zauzet u vezi dženaze. Onda je Omer radijallahu anhu ponovo poslao drugu osobu i rekao postoji vrlo važan problem koji mi trebamo tebe za to. Hazreti Ebu Bekr je izašao i rekao šta postoji više važnije osim dženaze poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Omer radijallahu anhu rekao da li znaš da su se Ensarije sastali u dvorištu Benu Saida i oni su odlučili da Sad bin Ubada bude halifa i neko je također rekao od Ensarija da treba jedan vođa da bude od Kurešija, jedan od muhadžira, od Ensarija i onda je Ebu Ubejda, Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu otišli na taj skup u Benu Saida i oni su tu vodili debatu i ova trojica su sjeli među Ensarije. U jednom hadisu se prenosi da je Omer radijallahu anhu rekao otišli smo Ensarijama i na putu smo se sreli sa dvojicom pobožnih ljudi, Uejm bin Saida i Uman bin Edi. Oni su nas informisali u vezi Ensarija i onda su nas pitali gdje vi idete. Mi smo rekli idemo da vidimo naše Ensarije braću. Oni su nam rekli ne morate vi ići tamo, možete vi da riješite problem između sebe. Ova trojica su odgovorili mi ćemo zaista otići kao do njih. I tako Hazreti Omer kaže ja sam razmišljao kakav govor da održim ispred Ensarija i kad smo stigli do njih ja sam htio da počnem da govorim. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mi je rekao da ne govori, sačekaj dok ja kao nešto kažem i onda ti reci šta god želiš posle mene. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu počeo da govori i rekao je sve šta sam ja htio da kažem
i rekao je još više nego što sam ja želio da kažem Ensarijama. Šta je tada Ebu Bekr radijallahu anhu rekao se spominje u sljedećem hadisu, vrlo ukratko. Abdullah bin Abdurrahman prenosi, poslije veličanja Allaha dželešanuhu, Hazreti Ebu Bekr je rekao: zaista Allah je poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao poslanika i čuvara njegovih stvorenja, tako da Allahova stvorenja mogu da obožavaju Allaha i kao slave jednog Boga. I prije toga ljudi su obožavali mnogo ovih idola i kao govorili su da će oni njih braniti pred Bogom i da će im ovi idoli podariti korist. Iako su to bili idoli napravljeni od drveta i kamena. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu proučio sljedeći ajet. Prijevod glasi: oni su obožavali umjesto Allaha ono što im ni može korist donijeti ni nanijeti štetu. I oni kažu da su ovo njihovi zastupnici kod Allaha. Kao govoreći mi služimo samo da oni njih dovedu kao bliže Allahu. Onda je rekao: Arapi nisu voljeli ako neko napusti vjeru njihovih predaka. I onda od muhadžira Allah dželšanuhu je dao kao priliku da iz njegovog plemena ljudi posvjedoče Allahovu vjeru i da ga prihvate i pomognu mu u tom teškom periodu. Ostali su uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku grozne, znači progonjenja i odbacivanja od njegovog naroda. Onda je Hazreti Ebu Bekr rekao: iako su svi bili protiv njih i progonili ih, iako je bilo vrlo malo, oni se nikada nisu bojali svog naroda i bili su uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni su bili ljudi prvi koji su vjerovali u Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo su bili porodica i prijatelji poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni su oni su prvi zaslužni o ovome. I osim ovi neprijatelji, niko se nije kao protivio protiv njih. I onda je rekao: o Ensarije, vaš priključak islamu i pomoć se jednostavno ne može umanjiti ili to ne može se kao poreći. I pomoć Allahovoj vjeri i njegovom poslaniku od vas sallallahu alejhi ve sellem je razlog zašto je Allah bio zadovoljan sa vama. Onda poslanik, kada je bilo mu naređeno da se migrira ovdje kod vas, i onda osim ovih muhadžira, ovih prvih, znači pripadnika islama, nema ravnih ljudi na ovom svijetu kao što su Ensarije. Vođa će biti od nas, a vi ćete biti veziri, što znači u svakoj stvari ćete imati mjesta da nas konsultujete, da date svoje mišljenje. I mi nikada nećemo odlučiti ništa važno bez vašeg znači inputa ili odobrenja. U Sirat al-Halabija ovaj govor Ebu Bakrov se spominje na sljedeći način: što se tiče hilafeta, mi Arapi nikoga nećemo prihvatiti osim Kurejšije, nekoga od Kurejšija za vođu. Što se tiče Kurejšija, oni su uvijek imali visoki status zbog tog položaja gdje su se nalazili, zbog njihove uloze, zbog Kabe. I znači svi Arapi su nekako povezani sa Kurejšijama preko tog rodbinskih veza. Mi muhadžiri smo prvi koji smo prihvatili islam i kao pripadamo istom
rodbini poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga kao imamo veći prednost za hilafet. Imam Ahmed bin Hanbal piše u vezi ovoga kako je ulogu odigrao u toj situaciji Hazreti Abu Bekr, i on navodi sve kad se je došao, kad je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je održao govor, naveo ove ajete ashabima, i da je onda otišao Hazreti Abu Bekr i Omer radijallahu anhu u dvorište Ebu Saida. I kada je došao Ebu Bekr i održao govor, također je naveo sve što je u vezi Ensarija objavljeno u časnom Kur'anu, nije ništa izostavio i sve je naveo šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo prelijepe karakteristike Ensarija. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, znate da je poslanik rekao kada bi svi ljudi hodali jednom dolinom, a drugom dolinom Ensarije, da bi on odabrao dolinu koju su Ensarije hodale. Onda je se okrenuo Hazreti Abu Bekr prema Sadu i rekao: o Sade, da li se sjećaš, bio si prisutan uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao da Kurejši imaju veći kao stepen za hilafet i da će pobožni da prate pobožnog vođu, a oni koji pobunjenici će da traže kao vođu koji je pobunjenik. Hazreti Sad je rekao: da, zaista, rekao si istinu, mi smo veziri, a vi ste vođe. Ove događaje ili na ovu temu ću nastaviti u budućnosti da govorim. Želim da spomenem i da usmjerim džematlije prema dovama u vezi trenutne situacije u svijetu. Situacija je vrlo pogoršava se i ovo nije samo jedna zemlja koja će biti pod ovim, znači mnoge zemlje mogu da se priključe ovome ako ovo nastavi i znači posljedice mogu da traju generacije i generacije poslije. Da, molim se da Allah dželešanuhu podari da ljudi prepoznaju Allah dželešanuhu i da se jednostavno ne igraju s ljudskim životima radi ovo svjetskih nekih požuda. I u svakom slučaju možemo da se molimo i da se kao protivimo njihovim odlukama u smislu komentara. U ovim danima Ahmedi muslimani trebaju da se mnogo mole da Allah dželešanuhu sačuva čovječanstvo od svega i da Allah zaštiti čovječanstvo od nezamišljivih posljedica koje se mogu desiti. Poslije džume klanjaću dženazu u odsustvu Hurši Muhammed Zajbu. On je bio misionar u džamatu. U 79. godini je preminuo prije nekoliko dana. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio musi, hvala Allahu. Ahmedijat je došao preko njegovog očevog djeda u njegovu porodicu. Hazreti Mulvi Karim Bakš Sahib, njegov djed, radijallahu anhu, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. On je prihvatio Ahmedijat poslije kuge koja se desila i također njegov brat i njegova supruga od brata su primili Ahmedijat u toku vremena obećanog Mesija alejhi salama. U Tahrik Ahmedijat knjiga 8 lista imena ashaba obećanog Mesija alejhi salama. Hazreti Hadži Muhammed Abdullah Sahib je na 23. broju na toj listi. U Hurši Muhammed Šakir Sahib, u vezi njega detalji su sljedeći. On je 1969. godine položio srednju školu i onda je se upisao u džamiju Ahmedija. 1977. je dobio diplomu za džamiju Ahmedija. 1978. godine je položio drugi neki također važan test. Služio je džemat, onda 1987. godine
je magistrirao. Također je služio kao misionar u Gini Conakry, osim u Pakistanu. I tu je dobio diplomu za francuski jezik. Allah ga je blagoslovio sa 6 sinova. Jedan njegov sin Nasir Sahib je misionar također i trenutno služi u Rabbi. Huši Muhamed Sahib je služio u raznim regionima u Pakistanu od 1977. do 1991. Od 1991. do 2007. godine je služio u Sierra Leone i Gini Conakry. I kad se vratio od tuda u 2008. Je služio raznim odborima u Anđumanu u Pakistanu. Dok je služio u Africi, mnogi su prihvatili Ahmedijat preko njega i mnogi džemati su bili uspostavljeni u Africi. Bio je tako, znači davao je sve od sebe. Bio je vrlo predan svom misionarskom radu. Mnogi su pisali u vezi načina njegovog tablika, kako je Allah dželešanuhu mu pomagao. On je također bio pritvoren na Allahovom putu 1987. godine. 86. godine i to je bilo kao optuženje za kelimu. Njegova supruga piše da mogu da svjedočim da kroz čitav njegov život da nikada nije propustio svoj namaz ni tahadžud namaz. I kad bi se god vraćao s puta, s nekog džamatskog puta, iako je bio mnogo umoran i sve, uvijek bi se trudio da svoj namaz klanja u džamatu. I kada se mnogo kao razbolio, opet bi se trudio da ode da klanja u džamatu. Posjedovao mnoge kvalitete, ali kao obožavanja Allaha i pomaganja Allahovim stvorenjima je jedan izdvojeni. Brinuo se o svom, znači, pobožnosti takvi svojoj i veliku ljubav prema hilafetu je posjedovao. Bio je vrlo poslušan, bio je umjerena osoba, volio je djecu, trošio je na siromašne, na svoju rodbinu i uvijek je, znači, volio da radi tablik. U zadnjim svojim danima života, kada je bio mnogo bolestan i odveli su ga u hitnu pomoć. Tu je bio 3 dana i 3 noći. Kako god oni tu ne bi propuštao svoj tahadžud namaz. I kad je došao iz bolnice, odmah je klanjao svoj sabah i onda je otišao ponovo u ured da radi. I kada su mu rekli da ne bi trebao da ide na posao, njegov odgovor je bio: ovo je dužnost vakfa, znači osobe koja da svoj život u službu džemata i ne treba niko da ga zaustavlja da radi svoj posao. Njegov sin Nasir Islam, koji je misionar, je rekao: otkako se mogu sjetiti, moj otac uvijek je ustajao na tahadžud namaz i uvijek je pokazivao najveći kao stepen poslušnosti i uvijek, nije važno ko je bio iznad njega u toj nekoj poziciji, ako on treba da radi s nekim, ako su oni mlađi i stariji od njega, isto je poštovanje im pokazivao i plaćao je sadaku dnevno. Uvijek bi završio svoj posao koji je trebao u danu, volio je da razgovara s ljudima, imao je veliku kao žar da radi tablik. On kaže: dok smo bili u Africi, posmatrao sam svog oca da nikada nije propustio šansu, nije važno da li on išao iz džamije u džamiju, bio kod doktora, u bilo gdje. Znači, sreo se s nekim da bi propustio kao šansu da radi tablik. I mi smo govorili, ako vidimo nekoga da dolazi, mi bi govorili kao: sad ta osoba se ne može izvući, sigurno će otac da mu govori o tabliku. Drugi sin piše da kad je bio u Africi, naš otac jedno vrijeme je
prolazio kroz mnogo poteškoća što se tiče tablika. On je mnogo se molio i na tahadžudu također. I kaže čuo je glas dok je još bio na seđdi. Taj glas mu je govorio da kao neuspjeh nije dio moje prirode i sljedeći dan jednostavno sve što je on imao poteškoće što se tiče tablika su bile odstranjene. U svakom slučaju mnogi su mi pisali vez njega i što se kaže kratak sužetak tih komentara je da je bio vrlo pobožna osoba, pomagao je svima, imao je dobar karakter, veliku vezu sa hilafetom je posjedovao i savršenu znači vjeru u Allah dželešanuhu. Da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost i da mu Allah podigne njegov status i da pomogne njegovoj djeci da nastave da rade njegova dobra djela. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر